Ovom prilikom predstavnicima medija predstavljen je pravilnik o uslovima i načinu korišćenja sredstava za javno informisanje od lokalnog značaja. Ovaj pravilnik sačinjen je uz saglasnost svih medijskih kuća i čini jedinstven primjer u Srbiji koji obrađuje ovu temu. Ovim pravilnikom obuhvaćeni su elektronski mediji, TV i radio stanice koji imaju dozvole od regulatornih tela, a pokrivaju sa najmanje 60% teritorije grada, portali koji su registrovani za obavljanje medijske delatnosti, štampani mediji, produkcija i postprodukcija. Ovaj pravilnik najpre usvaja gradsko veće, potom Skupština grada, posle toga se formira komisija koja će odlučivati o raspodeli sredstava, a na osnovu raspisanih konkursa koji će se raspisati stupanjem na snagu pravilnika. Da bi se prevazišao vakum u korišćenju medijskih usluga i plaćanju istih, a u cilju kontinuiteta medijskog informisanja građana od lokalnog značaja, članom 19 ovoga pravilnika predviđeno je: ovlašćuje se gradonačelnik da zaključi ugovore o medijskom informisanju od lokalnog značaja sa organizacijama čija je delatnost produkcija ili koprodukcija radio-televizijskog programa ili vremena za emitovanje televizijskog programa i sa štampanim medijima sa kojima je grad imao zaključen ugovor u 2012. godini. Ovlašćuje se predsjednik Skupštine grada da zaključi ugovor o direktnom prenosu sednice Skupštine grada za 2013. godinu. Predviđeno je moguće povećanje cena u odnosu na 2012. godinu samo za procenat uvećanja budžetom planiranih sredstava za javno informisanje u 2013. godini.